Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar vam dan u Dnevniku TV1. Lokacija u Medenom polju u Bosanskom Petrovcu po svim kriterijima ispunjava uslove za dugoročni boravak migranata, potvrdio je danas premijer Unsko-sanskog kantona Husein Rošić. Ipak svemu se protive srpski povratnici. Kategoričan je i načelnik Bosanskog Petrovca Zlatko Hujić. Kaže, neće dozvoliti smještaj izbjeglica. Evropska delegacija sastala se jučer sa načelnikom Bosanskog Petrovca kako bi razgovarali o smještaju migranata na Medeno polje. Na ovaj lokalitet planiran je smještaj za oko 500 migranata. U uredu načelnika razočarenje. Iz razgovora s njima ja vidim da je to gotovo završena stvar. Mislim da je to skoro pa gotova stvar. Gotovo je s njihove strane. Sad će biti šta će biti kod nas. Lokalne vlasti Petrovca očigledno se ne slažu sa odlukom premještanja migranata. Prijedlog za lokaciju Medenog polja stigao je iz kabineta premijera Unsko-sanskog kantona, pa je Hujić stava da je sve predizborna igra. Kako neko može sjesti tamo u Bihaću i odlučiti, eto šaljite vi to Petrovac. Bolje zbog toga što je Petrovac malo glasačko tijelo, sad ide u izbori, pa šutite vi to tamo, nama je Petrovac svakako za potkušurivanje. Ranije nisam imao neke predrasude da postoje eventualno neki planove, ali posle ovoga sada što vidim da se migranti žele naseliti u srpska sela, u federaciju, dakle Srbi protirani, imamo i povratnike Srbe tamo, sada dovesti migrante, pa i to malo Srba što se vratilo će se razbježati i otići ljudi. Srpski povratnici koji žive na lokalitetu Medenog polja nisu baš najsretniji zbog cijele situacije. Kažu, ne znaju gdje će ako migranti dođu. Ako treba da neke ljude doseli ovdje, onda neka iseli nas, sve jedno. Ne znam kuda. Ovo je drugi puta već, znači bi bilo sada da se ponovo seliš sa svoga kućnog praga. Ovi ljudi koji drže stoku, šta njima preostaje? Njima ne preostaje ništa kad zauzmu dolje blok, kad zauzmu ovo sve zemljište, šta njima preostaje sa svojom stokom nego da sele neđe. Strogo protiv toga i čak možda bi došlo i do nekih protesta u Bosanskom Petrovcu, ali trebalo bi da dođe. Premijer Unsko-sanskog kantona objasnio je jučer da je lokacija Medenog polja izolovana od lokalnog stanovništva, te da ima kapacitete, vodu i struju. Lokacija je udaljena od granice Hrvatske više od 20 km, te od Bihaća 46 km, a od Bosanskog Petrovca 6 km. Blizu je i dom zdravlja koji prima primarnu zdravstvenu zaštitu. Ipak još nije dogovoreno da li će to biti konačna lokacija, a sve će se znati u narednih 5 dana, poručio je to Rošić. U hotelu Sedra kod Cazina bit će smještene migrantske porodice sa djecom iz Bihaća i Velike Kladuše. Hotel Sedra već duže vrijeme nije u funkciji i bit će potrebno izvršiti određene pripreme. U ponedjeljak je sazvan i sastanak gradonačelnika i načelnika. Danas smo održali operativnu grupu u smislu naših nadležnosti kada je u pitanju hotel Sedra. Juče je potpisan napokon ugovor. I u narednim danima kreće dislokacija prema Sedri. Danas smo obavili kontakt i nije nam jasno zašto nam ne šalju upite, jer to je inače praksa, o tome će više ministar kazati. A to je ovaj dio deratizacije i epidemiološke provjere prostorija gdje bi djeca trebali boraviti i naravno kakvoće vode. Ne možete vi ljude transportujete objekte koji već dugo nisu u funkciji, a vi znate da u Sedri već duže vremena nema noćenja, čak je bila isključena električna energija. Privremeni migrantski centar u Trnovi u Velikoj Kladuši u lošem je stanju 3 dana nakon oluje koja je uništila gotovo sve u njemu. Zastava Bosne i Hercegovine, 3 pokretna toaleta, 4 slavine i 1 utičnica za struju, sve što migranti tu imaju. Ovdje je zaista jako teško živjeti. Nemamo vode, nemamo se gdje kupati niti gdje spavati. Veoma je teško. Sve je bilo dobro do ove sedmice. Moji prijatelji koji su sinoć ovdje stigli imali su problema sa hrvatskom policijom. Tukli su ih, pucali na njih, uzeli su im mobitele i maltretirali ih. Mi nismo teroristi, postoji način da se to provjeri. Kada se dokaže da nismo teroristi, neka nas deportuju, ali normalno i na human način. Moja porodica je u Njemačkoj, nisam ih vidio 3 godine. Bio sam u Sarajevu 3 mjeseca, u Bihaću mjesec i ovdje sam već 7 dana. Imamo puno problema.
Volonteri iz Španije i Njemačke svakodnevno donose sredstva za higijenu i čistu odjeću u privremeni migrantski centar u Trnovi. Ekipe Doma zdravlja pružaju pomoć i evidentiraju povrede migranata, a koje su nastale u pokušajima prelaska granice, ali i međusobnim tučama. Volonteri Crvenog križa za sada osiguravaju suhi obrok. Dijeli obruke, znači dva paketa, lunch paketa, 340 znači jogurt, riba, većinom suhu proizvod. Zaista mi je žao ovih ljudi. Oni ne dolaze u Evropu jer žele posao, već bježe od grozne situacije koja je u njihovim državama. Moje mišljenje je da ovi ljudi zaista trebaju otići tamo gdje žele. Definitivno nisu u redu reakcije Evropske zajednice. Nije u redu to što su ih potpuno zanemarili. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač kaže da raste broj ilegalnih migranata koji ulaze u Republiku Srpsku. Ponovio je da su institucije Bosne i Hercegovine neorganizovane, posebno Ministarstvo sigurnosti. 80 policajaca koje je MUP poslao da štite granicu mogli bi biti povučeni ukoliko se ne ispune obaveze prema njima, odnosno ukoliko im se ne obezbjedi novac za smještaj i hranu, kaže Lukač. Svi oni ljudi koji uđu u dubinu Republike Srpske budu kontrolisani, privedeni i predati službama za strance. Moram da kažem da je taj broj privedenih ljudi, to jest migranata koji se pojavili na teritoriji Republike Srpske do ovog trenutka oko 1500. Znači 1500 ljudi je privela policija Republike Srpske i taj broj je svaki dan sve veći. Dnevno prelazi i neku brojku čak od 100 ljudi. Predsjednica Fondacije za njemačko-francusku kulturnu saradnju Doris Pak poručila je u Mostaru da u Bosni i Hercegovini mora doći do intenzivnije saradnje prvenstveno među entitetima pa i općenito između zemalja regije. Velika je šteta što nije došlo do dogovora oko izbornog zakona, a BH političari jasno zastupaju lične interese. Dodaje da su građani ti koji to mogu promijeniti ove godine. Žao mi je što je takav zakon odbijen jer se u odbijanju ne može govoriti o nacionalnom interesu. Ovdje je riječ o interesu jedne stranke, a svi znamo koje. Svima je poznato da političari kada se privatno sretnu veoma su veseli jedni s drugima, lupkaju se po ramenima, pijuckaju zajedno, a onda u javnosti zastupaju takozvane nacionalne interese. Nadam se da će ljudi na oktobarskim izborima u Bosni i Hercegovini odabrati one političare koji im vjerodostojno mogu reći da će ih uvesti u Evropsku uniju. OHR je danas reagirao na zahtjev predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za sazivanje posebne sjednice Narodne skupštine na kojoj bi trebalo da bude poništen izvještaj Komisije vlade Republike Srpske o Srebrenici iz 2004. godine. Uprkos pokušajima da se činjenice iskrive ili zanemare, događaji iz 1995. su detaljno dokumentovani, a dva međunarodna suda su potvrdila da je u Srebrenici počinjen genocid, stoji u saopćenju OHR-a. Kolegi iz Skupštine odlučivaće o datumu održavanja posebne sjednice u ponedjeljak. Iz jame Golubnjača kod Drvara ekshumirani su posmrtni ostaci 8 žrtava. Riječ je o primarnoj masovnoj grobnici i prema informacijama Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, pretpostavlja se da je riječ o žrtvama iz proteklog rata. 2001. godine je na području Drvara na 800 metara udaljenosti od ove jame pronađena i masovna grobnica iz koje je ekshumirano 19 žrtava. Nakon ove ekshumacije planirano je da se radi na još jednoj jami koja je udaljena oko 3 km od ove jame. Riječ je o jami Ataševac koja je također prirodna jama, dubine negdje oko 30 metara i ovdje očekujemo da bi mogli pronaći posmrtne ostatke žrtava iz proteklog rata. Zajednička dženaza za tri bošnjačke žrtve koje su ubijene tokom proteklog rata na području Prijedora obavljena je danas i za džuma namaza u šehidskoj džamiji kod Kozarca. Posmrtni ostaci žrtava ukopani su na mezarima u Kamičanima, Hambarinama i Rakovčanima, a dženazu je predvodio Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović. Teško je slati poruke sa ovakvih mjesta.
tuge i boli nakon svega što smo proživjeli i nakon svega što su proživjeli ovi ljudi. I pogotovo nakon što čujemo ponovo, naravno, teške izjave, dakle, neodgovornih ljudi koji očito niti imaju srca, niti imaju uma da razumiju ono što se dogodilo u Bosni i Hercegovini, kolika je tuga i bol ovih ljudi koji ovih julskih dana kopaju, naravno, svoje najmilije. Trend odlaska ljekara iz naše zemlje nastavljen je i u ovoj godini. Slovenija je samo jedna od zemalja koja je ponudila našim ljekarima nova radna mjesta uz to i bolju plaću. Ovom su doprinijele izmjene zakona o ljekarskoj službi koje su jučer stupile na snagu, a koje je vlada odobrila. Iz sindikata zdravstva ističu da se vlast bavi politikanstvom. Najmanje želi spriječiti ovaj trend. Nažalost, zbog odnosa vlasti, mi smo jednostavno prinuđeni. Vlast koja je zadužena da obezbedi uslove za rad, bolja primanja, bolju opremu, više reagensa, oni to ne rade, oni se bave nekim drugim stvarima, u ovom trenutku nepotrebnim stvarima. Iz tih razloga naši ljekari odlaze, nažalost i nas ljekara i pacijenata naših. Nemaju ništa odobravati. Ovaj čovjek ode vani, dođe u BiH, traži ispisnicu, ovim uzmu ovdje 3000 maraka za ispisnicu i on ode u Njemačku i uzme državljanstvo. Dakle, ko šta pita ovu vlast? Šta su tu oni dali? Nisu dali ništa. Znači, djeca idu gdje im je bolje. Možda bi mi stari išli, ali smo stari, ko će nas? Ovoj temi svakako opširnije u Dnevniku u 19 sati. U nastavku vijesti iz regije i svijeta, kosovski premijer Ramuš Haradinaj reagirao je na izjavu američkog ambasadora na Kosovu, koji je navodno rekao da je na Kosovu i Srbiji da odluče o eventualnoj podjeli Kosova. Poručuje da za njega podjela znači rat. Razdvajanje je borba za mene. Ja kažem to bez oklijevanja i da je opasno da se sada govori o razdvajanju. Nije dobro spominjati podjelu. Svako ko spominje podjelu iz bilo kojeg razloga, pogrešno je jer bi moglo dovesti do tragedije na Balkanu. A na ovakve izjave Haradinaja reagirao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Nada se da na Kosovu neće doći do rata, već do, kako kaže, nekakvog rješenja. Poručio je da Beograd traži rješenje koje neće srušiti obraz Srbije. A dogovor je mnogo važan. Ja znam da je ljudima to teško, bi ljudi najviše vole se nikad ništa ne dogovore, da se samo odugovlači, ali ne može da se odugovlači, zato što ćemo po drugim pitanjima biti u sve slabiji i težoj situaciji. Ja mislim da je naš interes da se to pitanje reši, ako bude moguće, ako ne bude moguće. Ni prvi, ni posljednji neuspjeli pokušaj da se do dogovora dođe. Lideri četiri vodeće partije u Makedoniji nisu se uspjeli dogovoriti oko referenduma, a koji je uslov za NATO i EU integracije, ali će pregovori, kako kažu, biti nastavljeni za nekoliko dana. Sastanku u klubu poslanika prisustvovali su predsjednici dviju vladajućih partija te dvije opozicione, Makedonske nacionalne i Albanske partije. Premijer Makedonije Zoran Zaev poručuje da će se pregovori četiri lidera oko referenduma i formiranja Državne izborne komisije produžiti u nedjelju na uvečer ili ponedjeljak ujutro. Strateški cilj Makedonije je punopravno članstvo u EU i NATO-u. Kompromisa za te strateške ciljeve nema. Amnestije direktne ili indirektne za učesnike nasilja u parlamentu koje traži opozicija neće biti. Daćemo šansu pregovorima ukoliko je to moguće. Evropski omladinski festival najveća je sportska manifestacija koja će se nakon rata održati u našoj zemlji. Vremena do početka ove manifestacije sve manje. Čini se i kako radovi na pojedinim borilištima uveliko kasne. Zimski evropski omladinski festival će se u februaru naredne godine održati u Sarajevu i istočnom Sarajevu. Takmičari iz 48 zemalja su već potvrdili učešće na ovoj sportskoj manifestaciji, koja bi trebala biti svojevrstan test za neka ozbiljnija takmičenja. Ipak, organizacija ne prolazi bez problema. Onda gdje još uvijek imamo malih problema, gdje nismo nažalost otpočeli sa procedurom uređenja borilišta, prije svega mislim na dio borilišta koji se odnose u istočnom Sarajevu, mislim na dovršetak uređenja dvorišta za discipline iz biatlona i na uređenje dvorana. Imamo problema sa borilištima na području istočnog Sarajeva.
problemi s tim veće što je financijska konstrukcija u ovom trenutku još uvijek nejasna. Kasni se sa radovima na nekim borilištima, a razlozi su financijske prirode. Iako obećanja postoje, vlada RS-a na čelu sa Željkom Cvijanović ne ispunjava svoje obaveze. Ono što je, da kažem, u ovom trenutku fakata, to je da vlada Republike Srpske nije još uplatila svoj planirani dio obaveza niti za organizacioni, niti za ovaj infrastrukturni dio budžeta. Najave iz vlade Republike Srpske su takve da će transfer novca u pogledu realizacije ovog dijela obaveza, kad je u pitanju priprema borilišta, ići prema Olimpijskom centru Jahorina i da će oni izvršiti te radove onako kako mi to i očekujemo. Iako borilišta još nisu spremna, a vremena je sve manje, stižu uvjeravanja da panike ne smije biti i da se projekat mora realizovati. Neuspjeh uopšte nije opcija. Dakle, jedino što nam je ostalo i što je pred nama, da uspijemo. Na koji način možemo na lakši i teži, ali uspjeti moramo, nema tu dileme nikakve. Mislim da je moguće stići i završiti sve ono što su naše obaveze kako bi borilišta bila spremna za februar 2019. godine. Sat neumoljivo odbrojava. Grudvi je čini se jedini spreman za EOF. Nadamo se da će uskoro biti i svi ostali spremni za ovu vrhunsku sportsku manifestaciju. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci savladala je Rusiju sa 3:1 i plasirala se u polufinale svjetskog prvenstva u Holandiji. Naša reprezentacija je po setovima slavila 25-13, 25-20, 17-25 i 25-22. Zmajević će u polufinalu svjetskog prvenstva igrati protiv Brazila, koji je u četvrtfinalu savladao SAD sa 3:0. Brazil je trenutno drugoplasirana selekcija na svjetskoj listi, dok Bosna i Hercegovina zauzima četvrto mjesto. Naši sjajni momci brane zlatnu medalju sa prošlog svjetskog prvenstva prije 4 godine. Naši predstavnici su u Evropskoj ligi sinoć u revanš mečevima prvog pretkola imali polovičan učinak. Sarajevo je očekivano ostvarilo plasman u narednu rundu, dok je Široki Brijeg zaustavljen u Sloveniji. Sarajevo je slavilo u prvom meču protiv Bananca 2-1 u Jerevanu i već tada je bilo jasno da je tim sa koševa mnogo kvalitetniji. U revanšu je to Bordo tim i potvrdio ubjedljivim triumfom 3-0. Mrežu gostiju je načeo Mujakić. 7 minuta kasnije Ahmetović odlično pogađa na asistenciju Hebivovića za 2-0, što je bio i rezultat prvog poluvremena. Sarajevo je nastavilo sa napadima i u nastavku meča, a konačan rezultat je postavio mladi Resić u 72. minuti meča. Sarajevo će u drugom kolu igrati protiv Atalante. Fudbaleri Širokog Brijega su već na prvom koraku završili svoj evropski put. Nakon 2-2 u prvom meču na Pecari, Domžale su iskoristile prednost domaćeg terena i sa 1-1 nastavljaju takmičenje. Domžale su napale na startu, a to im se isplatilo već u 11. minuti. Ibrahim je ubacio, a Meljnjak glavom pogađa za 1-0. 15 minuta prije kraja Širokobriježani su uspjeli stići do izjednačenja. Čabraja je ubacio iz kornera, a Matić glavom Matira Milića za 1-1. Ipak to je bilo nedovoljno za prolaz. Damir Džumhur poražen je u drugom kolu ATP turnira u Umagu od ruskog tenisera Evgenija Donskoja 1:2. U prvom setu nije bilo brejka, a iako je Damir imao nekoliko prilika da ga riješi u svoj korist, Donskoj je na kraju poveo rezultatom 1:0. U drugom setu viđena su 4 brejka, od kojih je naš teniser napravio 3 i poravnao na 1-1 u setovima rezultatom 6-3 i tako odveo meč u odlučujući treći set. Džumhur je izgubio odmah svoj servis u prvom gemu 3. seta, nije ga uspio vratiti do kraja meča. Tako je 83. teniser svijeta slavio sa 6-4 i prošao dalje. Toliko za sada, vidimo se ponovo u Dnevniku 19. Do tada, lijep pozdrav.